sportistima koji su znojem, ponekad i suzama, natapali dres tehničke škole, braneći njene boje na svim takmičenjima, počelo od opštinskog, okružnog, međuokružnog i republičkog takmičenja. Još jednom svima vama, sve najbolje u životu i daljem radu. Hvala na saradnji, večeras budite veseli i dobri kao što ste znali i lijepo. Hvala vam, živjeli!